sedmično, jedno, 13 sati, tako. Pa ne znam, eto tako, kao na poslu, 40 sati sigurno, ono, baš da se ima kuća pospremiti, oprat, popeglat, ručak, kupovina, sve to. Ja radim 24 sata, znači to je neplaćeno, nemam firmu, ne radim u firmu, inače domaćica, oko djece, škole, brige, odvedi, dovedi, zadaće, kuhanja, raspremanja, znači sve. Pa, na takav način da mu je baš potrebna pomoć i ne, ali ono, logično, kao svojih roditelja i starih osoba u familiji. Pa evo, jedino o kome vodim računa jeste dijete. Pa to je sigurno nekih 3 do 4 sata dnevno najmanje. Što sedmično dođe, pa sigurno jedan čitav dan. Pa sedmično jako puno, eto, samo što ne računam vrijeme za spavanje. Pa opet nešto da doprinesem, opet za stare. Pa vjerovatno opet najviše za djecu. Pa ako najviše bi vjerovatno potrošila vrijeme na odmaranje, na čitanje knjige. Pa ne znam, vjerovatno na neki hobi. Ali sad je samo posao, dijete i majka ta. Ja lično. Samohrana majka, ima majku koju brinim isto. Žena najviše. Pa to je obaveza, dužnost da vodi. Ja nemam vremena, radim. Pa ovako ja i suprug najviše, ono, nekako podjednako vodimo računa o djetetu. Pa supruga, zato što i srcem voli i zato što mama.